Turistička agencija Unis Tours iz Banja Luke i specijalna bolnica Merkur imaju dugogodišnju uspešnu saradnju. U Unis Toursu smatraju da takvo partnerstvo može da se proširi na druge agencije iz Republike Srpske i da u tome mogu da pomognu i novinari. Zbog toga su za banjalučke turističke i marketing agencije, predstavnike sindikata MTEL-a i medije organizovali dvodnevnu posetu Merkuru. Dosadašnja saradnja jasno pokazuje šta najviše interesuje tržište u Srpskoj. Pa prvenstveno taj zdravstveni segment, to svakako, a sad naravno i ovaj wellness paketi su sve interesantni našim sugrađanima. Podatak da je prošle godine u Merkuru boravilo 2820 gostiju iz Republike Srpske nije prava mera interesovanja, jer se dešavalo da mnogi ne uspeju da dođu do slobodnih termina. Jedan od pokazatelja je da dosta upita imamo za Vrnjačku banju, ali često se dešava da su i kapaciteti ovdje popunjeni, što dokazuje i dobar rad same bolnice Merkur i hotela Merkur, tako da često se zna desiti da su i kapaciteti popunjeni, tako da bi naši možda zainteresovanosti bilo i više dolazaka. Poseta agencije i medija iz Srpske rezultat je prošlogodišnjeg gostovanja predstavnika specijalne bolnice Merkur u Banja Luci, koje je imalo stručni i promotivni karakter. Merkurovi lekari učestvovali su u radu kongresa endokrinologa koji je okupio više od 200 stručnjaka iz regiona. Bio je jedan okrugli sto koji je organizovalo Ministarstvo turizma, zajedno sa našim udruženjem Banja i sa predstavnicima Merkura, o toj saradnji i povezivanju, o formiranju udruženja Banja u Republici Srpskoj. I naravno, ceo taj događaj je propratila jedna velika promotivna aktivnost, a služba prodaje imala u ta tri dana jako puno dogovorenih i realizovanih sastanaka sa predstavnicima radnih organizacija, tu su bili i poslodavci i predstavnici sindikata, bilo je i državnih institucija, bilo je i jako uspešnih privatnih firmi koje su pokazale veliko interesovanje, već uveliko je to ugovaranje u toku, sklopljeni su ugovori za ovu godinu i naravno bili su i predstavnici turističkih agencija, jedna od njih je i Unis Tours sa kojom jako dugo i uspešno sarađujemo. Iako se u Merkuru na veliko radi na rekonstrukciji termomineralnog kupatila, gosti iz Republike Srpske imali su priliku da obiđu i taj deo specijalne bolnice. On je u okviru svih naših pansiona i medicinskih i klasičnih i spa je i sadržaj akva centra i bez obzira što je on u rekonstrukciji, obići će ga sada i vidjet će sve te sadržaje koje već postoje, a i dobit će informaciju šta će to još biti novo. Za 22 gosta iz Republike Srpske, među kojima su bili predstavnici agencija kao što su In Travel, Kompas i Sebastijan iz Banja Luke i Istra Tours iz Doboja i novinari Radio Televizije Republike Srpske, ATV-a, Kanala 3, Glasa Srpske, Euroblica i Radija Republike Srpske, organizovana je i prezentacija Merkurove ponude i kapaciteta, a na pitanja gostiju odgovarali su Merkurovi stručnjaci.